de kurtardı rakibinden. Todorović kaleye doğru ve gol oldu. Todorović. Hayır, Vlahović traži loptu na desnoj strani. Marin Galić odlučio i... Pak Hajr Lahović se za lijevu stranu i odnje na Todorovića. Stiže u pomoć Pero Stojkić. Todorović traži prostor za udarac. Todorović! Todorović, lopta prema Bilbi. Sada Todorović, lijepa kombinacija. Sada šansa za Zrinski. I 1-1! 89. minuta, ok.